Viš namijate se. Čuje kako otključava vrata i odmah strča dole. Otključano je. Otključano je. Gledaj. Otključano je. Filming? Atos, come here! Atos! Here, Boo-Boo! Hi! Hi! I thought you were gonna... Oh, you were filming it. Hi! Ajde down. Down? Come here, Boo-Boo! What are you doing? But dobro, pa there's over. No jump. No jump. Pa ciao! Pa ciao! Pa ciao! Desi! Nemoj da me udariš. Ćao! Još smo lijepi. Još smo kao lijepi. Ne sediš. Joj, meni šta si zdrav. Malo da se rastegnem tu. Ćao, Atase. Ćao, Atase. My goodness. No. Hey, okay. No. Good boy, honey. Good boy. Good boy. Oh. Nešto je vruće, samo leži na podu. Što nisi otvorio 7 sati je? Si malo osvežila me? Ajde pokažemo šta znaš. Come here. Here. Ah, mama došla.